Izborni zakon Bosne i Hercegovine izričito propisuje da internet portali koji izvještavaju, odnosno prate izbornu kampanju, moraju zadovoljavati osnovni uslov transparentnosti, odnosno onako kako je propisano kodeksom za štampani online medija, znači da svaki internet portal, informativni web portal mora imati javno istaknut impresum u kome će biti navedeno ko je izdavač, ko je glavni odgovorni urednik, ko su članovi redakcije, jer javnost ima pravo da zna ko kreira informacije i ko tim informacijama vrši uticaj na javno mnijenje, a u konačnici ko time utječe na ponašanje građana kao glasača kada izađu na biračko mjesto. Vrlo je važno znati ko stoji, dakle ne samo ko je direktno naveden, već i koji su to možda povezani interesi u pitanju, bilo da su u pitanju politički, ekonomski i za određenog medija, jer mediji zaista moraju biti transparentni i moraju biti spremni preuzeti odgovornost za sadržaje koje objavljuju u bilo kojem trenutku, a naročito kada su u pitanju sadržaji koji se objavljuju tokom perioda kao što je izborni period.